Kazivanje o Sulejmanu alejhiselam. Kur'ansko kazivanje o Sulejmanu alejhiselam spomenuto je u surama El Bekare, El Enbija, En Neml, Seba i Sad. U skladu sa ajetima, hadisima poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, predajama od ashaba, kao i nekim Israilijatima, navešćemo ovo interesantno kazivanje. Sulejman alejhiselam je naslijedio svoga oca Davuda alejhiselam. On nije bio njegov najstariji sin, ali ga je Allah uzvišeni učinio boljim od ostalih njegovih sinova. Naslijedio ga je u poslanstvu i vlasti, a ne u imetku. Buharija i Muslim prenosi od Omera radi Allahu anhu da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: mi poslanici se ne nasljeđujemo, sve što iza nas ostane je sadaka. Ubrzo nakon preuzimanja poslanstva i vlasti, Allah uzvišeni je Sulejmana alejhiselam učinio takvim vladarem kakvog u čovječanstvu prije njega nije bilo, a takvog neće biti ni do sudnjeg dana. On je Allaha uzvišenog molio: gospodaru moj, oprosti mi i pokloni mi vlast kakvu niko nakon mene neće imati. Ti u istinu bogato daruješ. Allah uzvišeni mu je tu dovu uslišao. Pored toga što mu je Allah uzvišeni počinio ljude na cijeloj zemlji i što je jedan od četvorice vladara koji su vladali cijelom zemljom, Allah uzvišeni mu je počinio sve džinne i životinje. Džini nisu bili podčinjeni nikom prije Sulejmana alejhiselam, niti ikom poslije njega. Svi džini su bili pod njegovom komandom. Allah uzvišeni mu ih je učinio slugama koji su pokorno radili šta god je on htio. Neke od džina koristio je u građenju ogromnih prelijepih građevina. Navodi se da su džini Sulejmanu alejhiselam izgradili Jerusalem, Istahar, Tedmur i druge gradove. Pravili bi mu velike lonce u kojima su Izraelčani spremali hranu i dijelili siromasima. Džini su obavljali druge teške poslove koje nisu bili u mogućnosti obavljati ljudi. Posebna skupina džina je ronila u moru i vadila bisere, dragulje i druge dragocjenosti. Uzvišeni Allah kaže: i učinili smo da mu iz izvora rastopljen bakar teče i da džinni voljom njegovog gospodara pred njim rade. A kad bi neko od njih otkazao poslušnost naređenju našem, učinili bismo da ognjenu patnju osjeti. Oni su mu izrađivali šta god je htio, hramove i spomenike, izdjele kao čatrnje i kotlove nepokretne. Trudite se i budite zahvalni, o čeljadi Davudova, a malo je zahvalnih među robovima mojim. U slučaju da neki od njih otkažu poslušnost, on bi ga žestoko kaznio i zatvorio. Vezao ih je u okove po dvojicu. Uzvišeni Allah kaže: i šejtani, sve graditelji i gnjurci, i drugi
u bukagi okovani. Ovo je naš dar, pa ti oslobodi od njih koga hoćeš ili zadrži, nećeš zbog toga odgovarati. On je doista blizak nama i čeka ga krasno prebivalište. Sve je to samo dio od onoga što mu je Allah uzvišeni dao i podčinio, upotpunjavajući mu vlast koju neće imati niko poslije njega, kao što je nije imao ni prije njega. Esudi kaže, šeitani su se prije vremena Sulejmana alejhi selam penjali na nebo da bi prisluškivali govor meleka o sudbini, pa bi zatim dolazili gatarima da ih o tome izvijeste. Gatari su to govorili ljudima koji bi potom vidjeli da je tako kako su ovi rekli. Kada bi gatari stekli njihovo povjerenje, onda bi im od sebe izmišljali i govorili laži. Odnosno, u svaku riječ koju su šeitani čuli i prenijeli, dodavali su od sebe stotinu drugih riječi. To su ljudi zapisivali u knjige, a među potomcima Israilovim raširilo se da džini poznaju gajb. Nakon toga poslan je ljudima kao poslanik Sulejman a.s. On je sakupio te knjige, stavio ih u jedan sanduk i zakopao ispod svog prijestolja, pa se ni jedan od šeitana nije mogao približiti njegovom prijestolju, a da ne bude spaljen. Sulejman a.s. je rekao, svakom čovjeku za koga čujem da govori kako šeitani znaju gajb, glavu ću odrubiti. Allah uzvišeni mu je bio dao sposobnost razumijevanja govora svih životinja. Sulejman a.s. ih je razumijevao na njihovim jezicima i njihove razgovore prenosio ljudima. Jednog dana on je krenuo sa svojom vojskom ljudi, džina i ptica u neki pohod. Ljudi i džini su s njim koračali, a ptice su iznad njih letjele i pravile im hlad. Svaka od te tri vojske imala je svoga zapovjednika, koji je budno pratio sve od prvog do posljednjeg, tako da niko nije mogao ići ispred ili iza njemu predviđenog mjesta. Kada su došli u jednu dolinu, koju Allah uzvišeni naziva Mravljom dolinom, desio se jedan čudan događaj. Uzvišeni Allah kaže, iskupiše se Sulejmanu vojske njegove, džini i ljudi i ptice, sve četa do čete postrojeni. I kad stigoše do mravlje doline, jedan mrav reče, o mravi, ulazite u stanove svoje da vas ne izgazi Sulejman i vojske njegove, a da to i ne primijetite. Sulejman a.s. je razumio šta je taj mrav rekao ostalim mravima, pa se nasmijao. Učinio je to iz sreće i radosti što ga je time Allah uzvišeni odlikovao nad ostalim ljudima. Rekao je, gospodaru moj, omogući mi i nadahni me da budem zahvalan na blagodati tvojoj, koju si ukazao meni i mojim roditeljima, i da činim dobra djela na zadovoljstvo tvoje i uvedi me milošću svojom među dobre robove svoje. Svaka vrsta ptica u Sulejmanovoj alejhiselam vojsci imala je svoje posebno zaduženje. Ibn Abbas radijallahu anhu kaže, Hudhud, pupovac, je bio zadužen da u toku putovanja kroz pustinju brine za vodu. Allah mu je dao moć da može primijetiti vodu ispod površine zemlje. Kad bi im pokazao neko mjesto, tu bi kopali i pronašli vodu, pa su je vadili i koristili. Svaka vrsta ptica imala je svoga pretpostavljenog. I kada je Sulejman a.s. ujutro odlazio u svoj ured, obilazio je ptice. Jednoga jutra Sulejman a.s. nije našao na postrojavanju pupavca na mjestu gdje je morao biti. Uzvišeni Allah kaže, i on izvrši smotru ptica, pa reče, zašto ne vidim pupavca da nije odsutan,
Ako mi ne donese valjano opravdanje, teškom ću ga kaznom kazniti ili ću ga zaklati. I ne potraja dugo, a on dođe pa reče: doznao sam ono što ti ne znaš. Iz Sabe ti donosim pouzdanu vijest. Vidio sam da jedna žena njima vlada i da joj je svega i svačega dato, a ima i prijesto veličanstveni. في فؤاد المجد غائر أي موج في بحار الذل هادر أي حزن أمتي بل أي دمع في المآقي أي أشجار. Es-Salebi kaže: nakon njenog oca narod je bio postavio jednog čovjeka za vladara, ali je zbog njegove nespretnosti zavladao veliki nered. Na to mu je ova žena ponudila brak, pa se njome oženio. Kada je ušla kod njega, ona ga je opila vinom, odsjekla mu glavu i objesila je na vrata. Svijet se skupio i nju postavio za vladara. Bila je to Belkis, čiji Šerahila. Otac joj je bio poznati vladar koji se oženio jednom džinkinjom po imenu Rejhana bintu Seken, i ona mu je rodila samo tu kćerku Belkis. El Hasan el Basri kaže: Belkis, kraljica Sabe, je bila u zemlji koja se zvala Mareb, 3 milje daleko od Sane. Njeno konsultativno vijeće činilo je 312 ljudi, a svakom od njih bilo je podređeno 10.000 ljudi. Pupovac je o svemu tome obavijestio Sulejmana alejhisselam, kao i o njihovom obožavanju sunca. Uzvišeni Allah kaže: vidio sam da se ona i narod njezin suncu klanjaju, a ne Allahu. Šejtan im je prikazao lijepim postupke njihove i od pravog puta ih odvratio, te oni ne umiju naći pravi put, pa da se klanjaju Allahu, koji izvodi ono što je skriveno na nebesima i zemlji i koji zna ono što krijete i ono što na javo iznosite. Allah je, nema Boga osim njega, gospodar arša veličanstvenog. Vidjet ćemo, reče Sulejman, da li govoriš istinu ili ne. Tada im je Sulejman alejhisselam napisao pismo sa pozivom da povjeruju u Allaha uzvišenog i da se bez oklijevanja pokore Allahovom poslaniku. Dao je to pismo Pupavcu i rekao: odnesi ovo moje pismo pa im ga baci, a onda se od njih malo izmakni i pogledaj šta će jedni drugima reći. Pupavac je odnio pismo kraljici Belkis. Došao je na njen dvor i kroz prozorčić ušao u prostoriju u kojoj je ona sama boravila. Bacio je pismo pred nju, a zatim se malo iz pristojnosti izmakao u stranu, čekajući njen odgovor. To je prvo korištenje ptica za nošenje pisma. Ona se zbunila i iznenadilo ju je to što je vidjela. Nakon što je pročitala pismo, sazvala je sve namjesnike, ministre i velikane svoga kraljevstva na dogovor, pa je rekla: o velikaši, meni je dostavljeno jedno poštovanja vrijedno pismo. Ono što sam vidjela zavređuje pažnju. Donijela mi ga je jedna ptica i bacila ga predame, a zatim se iz pristojnosti izmakla, tako što nije u stanju učiniti niko od kraljeva. Obavijestila ih je da je pismo od nepoznatog vladara Sulejmana, a onda im ga je pročitala. U ime Allaha, svemilosnog, milostivog. Ne pravite se veći od mene i dođite da mi se pokorite. O velikaši, reče ona, savjetujte me šta trebam u ovom slučaju da uradim. Ja bez vas ništa neću da odlučim. Mi smo vrlo jaki i hrabri, a ti se pitaš, pa pogledaj šta ćeš uraditi, rekoše oni. Belkis je znala da će se autoru pisma veoma teško suprotstaviti, a još teže ga obmanuti. Ipak je to pokušala. Rekla je: kad vladari osvoje neki grad silom, oni ga razore, a ugledne stanovnike njegove učine poniženim. Eto, tako oni rade. Poslaću im dar,
i vidjet ću s čime će se izaslanici vratiti. وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي من رشادي. Razmišljala je, ako bi ovaj vladar osvojio naše carstvo, ja bih bila odgovorna. Na mene bi pala krivica, nezadovoljstvo i gnjev. Poslaću mu velike darove, koje zbog njihove vrijednosti vladari ne odbijaju, pa ću na osnovu toga saznati stvarnu moć i namjere Sulejmana. Ako ga primi, onda ćemo se protiv njega boriti, a ako ga ne primi, predat ćemo mu se bez borbe. Na ovaj način ću zaštititi i sebe i podanike moga carstva. Zadaća njene delegacije bilo je da kažu Sulejmanu kako oni nisu za rat i da kao znak dobre volje donose mu poklone, a zauzvrat traže samo mir. Sulejman alejhiselam se zbog tog njihovog postupka naljutio, nije ni pogledao u veoma vrijedni dar koji mu je poslala Belkis, niti ga je uopće zanimao. Uzvišeni Allah kaže: i kada on pred Sulejmana izađe, on mu reče: zar da blago mene pridobijete? Ono što je Allah meni dao bolje je od onoga što je vama dao. Vi se onome što vam se daruje radujete. Ja od vas neću primiti ništa do islama. Ako islam ne primite, slijedi sablja. Sulejman alejhiselam je zatim u prisustvu svijeta koji je slušao njenom izaslaniku rekao: vrati se. Vrati poklone tamo odakle si ih i donio. I prenesi im da ćemo im dovesti takve vojske protiv kojih se neće moći boriti i kojima se neće moći oduprijeti. Ove vojske će ih sigurno poraziti i istjerati iz njihovih gradova i carstva ponižene. Nakon što se njena delegacija vratila u Jemen, vratili su joj darove koje je bila poslala Sulejmanu alejhiselam i prenijeli joj ono što je Sulejman alejhiselam poručio. Rekla je: znala sam, ovo nije kralj. Mi nemamo snage protiv njega i mi se ne možemo porediti s njime u veličini. Poslala mu i odgovor: dolazim ti sa velikašima svoga naroda da vidim šta naređuješ i kako je nas to vjeri pozivaš. Zatim je naredila da se njen prijesto, a koji je bio dragulja zlata i bisera, dobro čuva, a ona se lično sa velikašima svoga naroda i 12.000 vojnika iz Jemena uputila u Palestinu, Sulejmanu alejhiselam. Jedan od džina je dolazio Sulejmanu alejhiselam svakog jutra i večeri i izvještavao ga o kraljici Belkis. Kada se ona približila Jerusalemu, Sulejmanove alejhiselam vojske džina i ljudi okupile su se kod njega i on im reče: o dostojanstvenici, koji će mi od vas donijeti njen prijesto prije nego što oni dođu da mi se pokore? Sulejman alejhiselam je to želio kako bi time pokazao svoju vlast koju mu je Allah uzvišeni dao. Želio je da mu to bude dokaz njegovog poslanstva kod Belkis i njenog naroda, kako bi primili islam. Donošenje njenog prijestolja je veliko čudo, jer je bio skriven i dobro čuvan od jake straže. Uzvišeni Allah kaže: ja ću ti ga donijeti, reče Ifrit, jedan od džinna, prije nego ustaneš sa svoga mjesta. Ja sam zato snažan i pouzdan. Ja ću ti ga donijeti, reče onaj koji je imao znanje iz knjige, prije nego okom trepneš. Ibn Abbas radi Allahu anhu kaže: čovjek koji je imao znanje iz knjige je Asif, Sulejmanov prijatelj i pisar, koji je znao najuzvišenije Allahovo ime, kojim, kada se od Allaha nešto zatraži, on to i da. Uzvišeni Allah kaže: i kad Sulejman vidje da je prijesto već pred njega postavljen, uzviknu: ovo je blagodat gospodara moga, koji me iskušava da li ću mu zahvalan ili nezahvalan biti, a ko je zahvalan u svoju je korist zahvalan, a onaj ko je nezahvalan, pa gospodar moj je neovisan i plemenit. Sulejman alejhiselam je naredio
da na prijestolju kraljice Belkis prije njenog dolaska izvrše promjene, da bi provjerio njenu oštroumnost, pa su neke elemente na njemu dodali, a neke su odstranili. I kad ona dođe, bio je rečeno: je li ovakav prijestol tvoj? Kao da je on, uzviknuo ona. Ona je bila veoma razborita i oprezna i nije htjela reći da je to on, niti to poreći. Činilo joj se da je on, jer je jako sličio njenom prijestolju, a istovremeno nije vjerovala da neko može učiniti tako veliko čudo, prebaciti njen veliki prijestol iz Jemena. Ovakav njen odgovor pokazao je vrhunac njene oštroumnosti. Sulejman alejhisselam je bio naredio da mu sagrade ogroman dvorac, popločan staklom ispod kojeg su izveli da teče voda, pa su mu to napravili. Oni koji nisu znali šta je to, mislili su da je to samo voda. To je izvedeno s ciljem kako bi Belkisi pokazao carstvo koje je veličanstvenije od njenog carstva. Rečeno joj je da uđe u dvorac. I kada je ona pogleda, pomisli da je duboka voda, pa zadiže haljinu uz noge svoje. Ovaj dvorac je popločan uglačanim staklom, reče on. Kada je stala ispred Sulejmana alejhisselam, on ju je pozvao da obožava Allaha uzvišenog i da odustane od obožavanja sunca. Gospodaru moj, uzviknu ona, ja sam se prema sebi ogriješila i u društvu sa Sulejmanom predajem se Allahu, gospodaru svjetova. Primila je islam i predala se istinskom obožavanju Allaha uzvišenog, jedinog Boga. أين تبدأ هذا البوح يا قلم بل كيف تصمت والأحداث تزدحم من أين تبدأ هذا البوح يا قلم بل كيف تصمت والأحداث تزدحم هذا النزيف. Sulejman alejhisselam je mnogo volio punokrvne konje koji bi stajali na tri noge, a vrhom četvrte bi dodirivali zemlju. Sulejmanova alejhisselam konjica je bila mnogobrojna. Neki kažu da je tu bilo 20.000 konja, a među njima i 20 konja sa krilima. Jednoga dana, na smotri njegove konjice, ljubav prema konjima ga je zanijela, pa je izostavio uobičajeni zikr i učenje zabura. Uzvišeni Allah kaže: mi smo Davudu poklonili Sulejmana. Divan je on bio rob i mnogo se kajao. Kad su jedne večeri pred njim bili izvedeni punokrvni konji, koji su na tri noge stajali, a četvrtom jedva zemlju doticali, on reče: umjesto da mislim na gospodara svoga, ja pokazujem ljubav prema blagu. I oni se izgubiše iz vida. Vratite mi ih. I on ih poče gladiti po nogama i vratovima. Kada se Sulejman alejhisselam radi Allaha uzvišenog odrekao konja, Allah uzvišeni mu je umjesto njih dao na raspolaganje vjetar koji je brži i jači od konja, a prema kome nije imao nikakvih obaveza u pogledu izdržavanja. Uzvišeni Allah kaže: i mi smo dali da mu služi vjetar koji je prema zapovjedi njegovoj blago puhao onamo kuda je on htio. Na bilo kojem mjestu na kojem je želio kišu, poslao bi vjetar i kiša bi tamo pala. Pored blagog vjetra dat mu je na raspolaganje i olujni vjetar. Često je koristio vjetrove kada bi išao u vojne pohode. Pomoću njega je ujutro prevaljivao rastojanje od mjesec dana, a i navečer rastojanje od mjesec dana. Sulejman alejhisselam je imao jedan ogroman drveni tepih na koji je moglo stati sve što mu je bilo potrebno: šatori, roba, konji, deve, razna oprema, ljudi, džini, ptice i ostale životinje. Kada je htio da krene u neki pohod, stavio bi na tepih sve što bi mu bilo potrebno i naredio vjetru, pa bi se to sve podiglo u vis. Kad bi se to sve zaustavilo u zraku, naredio bi povjetarcu, pa bi to nosio. Ako bi želio da se kreće brže, naredio bi jakom vjetru, pa bi ga nosio nevjerovatnom brzinom i spustio ga gdje bi zaželio. Uzvišeni Allah kaže: a Sulejmanu vjetar ujutro bi prevaljivao rastojanje od mjesec dana,
a navečer rastojanje od mjesec dana. I učinili smo da mu iz izvora rastopljen bakar teče. Od najvrijednijih dijela koja je učinio Sulejman alejhisselam za svoga života i vladavine je obnova El Mesdžidu Laksa na temeljima ranijeg hrama u Jerusalemu koji je podigao Jakub alejhisselam. Allah uzvišeni je Sulejmanu alejhisselam dao veliku pronicljivost u suđenju. Uzvišeni Allah kaže: I Davudu i Sulejmanu, kada su sudili o usjevu što su ga noću ovce nečije opasle, i mi smo bili svjedoci u suđenju njihovu, i učini smo da Sulejman pronikne u to, a oba dvojici smo mudrost i znanje dali. Maulaya qad namat uyun wa tayaqqadha taydan uyun namat uyun. Ovaj događaj se desio prije Sulejmanovog alejhiselam poslanstva, dok je bio još dječak. Dvojica komšija tražili su presud u međusobnu sporu. Jedan od njih je imao bašću dobrog grožđa, a drugi je imao ovce. Vlasnik ovaca je na kraju dana zatvarao ovce. Jedno večer on je zaboravio to učiniti i ovce su noću uništile sve usjeve u komšinoj bašči. Oni su od Davuda alejhisselam tražili da im presudi, pa je presudio da vlasnik ovaca dadne sve ovce svome komši i tako nadoknadi štetu koja je učinjena u bašči. Sulejman je tada bio van sudnice. Kada su nakon suđenja izašli pred Sulejmana, upitao ih: Kako vam je presudio Allahu poslanik? Pa su rekli: Tako i tako. Na što je on rekao: Da sam ja presuđivao, presudio bi drugačije. Dao bih ovce vlasniku bašće, neka od njih koristi priplod i mlijeko, sve dok vlasnik ovaca ne vrati bašću u prvobitno stanje, i tek bi mu tada vratio ovce. To je čuo Davud alejhisselam, pa je onda tako i presudio. Buharija i Muslim prenosi od Ebu Hureyre radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Dvije žene su čuvale svoja dva sina, pa ih je napao vuk i starijoj od njih dvije odnio sina. Starija je rekla: Vuk je odnio tvog sina. Mlađa je rekla: Ne, odnio je tvog sina. Nijedna od njih nije imala dokaz za svoju tvrdnju. Zatim su došle kod Davuda, pa je dijete dosudio starijoj ženi. Nakon toga su otišle kod Sulejmana, pa je rekao: Dajte mi nož da ga raspolovim, pa uzmite popola djeteta. Na što je mlađa rekla: Nemoj, Allah ti se smilovao, sin je njen. Pa je dosudio dijete mlađa. Više učenjaka iz prvih generacija navodi da je Sulejman alejhisselam imao 1000 žena, 700 vjenčanih i 300 robinja. Pored svih dunjaločkih blagodati koje je darovao svome poslaniku Sulejmanu alejhisselam, Allah uzvišeni mu je pripremio na ahiretu obilnu i lijepu nagradu i veliku počast kod njega. To će se desiti na dan proživljenja i obračuna. Uzvišeni Allah kaže: On je doista blizak nama i čeka ga krasno prebivalište. Ibn Džerir navodi od Ibn Abasa radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Sulejman je molio: Gospodaru moj, sakrij od džina moju smrt, kako bi ljudi znali da džini ne poznaju gajb. Od drveta je istesao štap i ostao naslonjen na njega godinu dana, a džini su stalno radili. Kada je crv istočio štap i Sulejman pao, ljudi su shvatili da džini ne bi ostali godinu dana u ponižavajućoj kazni da su gajb poznavali. Abdurrahman ibn Zaid kaže: Sulejman je rekao meleku smrti:
kad ti bude naređeno da mi uzmeš dušu, prethodno me obavijesti. Melek smrti mu je došao i rekao, Sulejmane, ostalo ti je samo malo da živiš. Tada je Sulejman naredio džinima da mu naprave prostoriju od stakla, bez vrata, a on je, naslonivši se na štap, klanjao. Melek smrti je došao i uzeo mu dušu dok je bio naslonjen na štap. Sulejman je ovo uradio da bi džini dalje radili gledajući u njega i mislili da je još živ. Sulejmanov nasljednik je to znao, ali to nije htio pokazati pred ljudima. Dolazio je Sulejmanu kao da mu je nešto šaptao, a potom se vraća. Zatim je Allah poslao crva da rastoči njegov štap. Kada je crv rastočio štap, Sulejmanovo tijelo se srušilo. Kada su to džini ugledali, otišli su. Na to ukazuju riječi uzvišenog Allaha. A kad smo odredili da umre, crv koji je bio rastočio štap njegov, upozorio ih je da je umro. I kad se on srušio, džini shvatiše da ne bi na muci sramnoj ostali, da su budućnost prozrijeti mogli. Sulejman, alejhi selam, je živio 52 godine i vladao je 40 godina. Es-Suddi kaže, kada je Sulejman umro i kada je nestalo učenjaka, šejtan je došao jednoj skupini Israilovih potomaka u ljudskom liku i rekao im, hoćete li da vas upoznam s riznicom koju nikada nećete moći istrpiti? Da, odgovorili su. A on im je rekao, kopajte ispod Sulejmanovog prijestolja. Oni su kopali i našli su knjige koje je Sulejman zakopao. Kada su ih izvadili, šejtan je rekao, Sulejman je ovom vrađbinom upravljao ljudima, džinima i pticama. Tako se među Israilovim potomcima proširilo da je Sulejman a.s. bio vrač. Oni su ga zato proglasili nevjernikom. Mrzili su ga i proklinjali. Tako je ostalo da ga neuki ljudi proklinju, pa je Allah uzvišeni objavio Muhammedu a.s. Oni se povode za onim što su šejtani o Sulejmanovoj vladavini kazivali. A Sulejman nije bio nevjernik, nego su nevjernici šejtani koji ljude uče vrađbini. A to nije ni objavljeno dvojici meleka, Harutu i Marutu u Babilonu, nego su njih dvojica i nikoga nisu učili dok mu ne bi rekli, mi samo iskušavamo, a ti nemoj biti nevjernik. I ljudi su od njih dvojice učili kako će muža od žene rastaviti, ali oni nisu mogli nikome bez Allahove volje nauditi. Učili su ono što će im nauditi i od čega koristi neće imati. Iako su znali da onaj ko to sebi pribavi, na drugome svijetu nikakve sreće neće imati, a doista je jadno ono zašto su se prodali, kada bi samo oni to znali. تحت أقدام الغزام أرعدت في الثأر روحي واغتلى فيها نظام كلما Studio za medijsku produkciju Sebil vam nudi veliki izbor audio i video materijala islamskog i naučno-edukativnog sadržaja. Učenje Kur'ana učači Hafiz Aziz Alili i Hafiz Halil Mehtić. Prijevod značenja Kur'ana na bosanskom jeziku. Kazivanja o vjerovjesnicima. Priče iz života ashaba i iz života tabiina. Kao i bogat sadržaj predavanja sa različitim temama i iz različitih oblasti islama od eminentnih alima i daija sa naših prostora. Iz videoprodukcije izdvajamo crtane filmove za najmlađe. Sva audio izdanja možete nabaviti na audiokasetama i CD-ovima, kao i video izdanja na VHS kasetama i DVD medijima. Posjetite nas, a naša adresa je Velikog sudije Građeše 25 Zenica ili putem telefona 061 413 881 i 061 413 881.
615-543. Studio Sebil. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. ولا صرف الزمان حبها من أضلوعي وهواها في كياني ليس تمحو الليالي لا ولا صرف الزمان.